Brian Walsh pokušao da ubije policajce. Njegov mobilni telefon otkrio je još jednu mračnu tajnu. Isplivali novi dokazi koji ukazuju na najgori scenario. Iz sudske evidencije saznato je da su elektronski dokazi i podaci mobilnog telefona u suprotnosti sa mnogim izjavama koje je Brian Walsh dao policiji u vezi sa njegovim boravištem u danima nakon što je Anna Walsh posljednji put viđena. Brian je prijavio nestanak svoje žene policiji u sredu, 4. januara, istoga dana kao i poslodavac Anne Walsh. Walsh je naravno rekao istražiteljima da je za novu godinu ustao oko 7 sati ujutru. Tvrdio da ga je otprilike u isto vrijeme njegova supruga Anna poljubila za rastanak i uputila se na međunarodni aerodrom Logan na let za Washington. Ali prema istražiteljima, odatle se njegove priče nisu poklapale. Zbog kućnog pritvora Briana Walsha i elektronskog praćenja drugog krivičnog slučaja, istražitelji kažu da je Walsh tražio razna odsustva za nedjelju 1. januara tokom prepodnevnih i popodnevnih sati da bi otišao i pokupio svoju decu iz škole. Istražitelji kažu da je njegov mobilni telefon otkriven u Brocktonu i Abingtonu tokom nedjelje, ali nije dobio dozvolu da bude ni u jednom gradu. U nedjelju 1. januara kažu da je Walsh, koji živi u Cohasetu, zatražio putovanje između 15 časova i 21 sat da odvede svoju majku nazad u njen dom u Swampscott. Ali on je tvrdio da se izgubio i krenuo neobičnim putem. U ponedjeljak 2. januara nije bilo škole zbog raspusta. Istražitelji kažu da je Walsh viđen na videosnimku u Home Deportu u Rocklandu, kako nosi crnu hirušku masku i plave hiruške rukavice i obavlja gotovinsku transakciju. Sada se zna da je potrošio stotine dolara za sredstva za čišćenje. Također je zatražio vreme za odlazak u kupovinu sredinom dana 4. januara. Policija nije navela njegovu lokaciju ovoga dana, osim kada je ispitivala u njegovoj kući te noći. U nedjelju je Walsh uhapšen u policijskoj prijavi Cohasset, optužen za dovođenje u zabludu policijske istrage. Brian Walsh je također napao policajce koji su pokušavali da razgovaraju sa njim 2019. godine za vrijeme istrage krijumčarenja antikviteta iz Kine, tvrdi prijatelj njegovog oca, Fred Pescatore. Kako prenose američki mediji, Walsh je nakon što je izbačen iz testamenta oca, poznatog neurologa Thomasa Walsha, opljačkao imanje, uništio testament i sebe označio kao nasljednika. Svedok sam iz prve ruke zašto je Brian bio sposoban, napisao je prijatelj Brianovog oca, Fred, u izjavi pod zakletvom 2019. godine, podnetoj u sudu tokom suđenja suprugu Anne Walsh za prodaju lažnih slika. Video sam Briana kako pokušava da prokrijumčari antikvitete iz Kine. Kada se Brian suočio sa policijom, uhvatio se za držač i bukvalno pokušao da ubije 4 ili 5 policajaca koji su došli da razgovaraju sa njim o njegovom zločinu. Brian nije samo sociopata, već također veoma ljuta i nasilna osoba, napisao je Pescatore, a prenose američki mediji. Da je Brian tokom života imao psihičkih problema, govorio je i njegov psihijatar, koji je naveo da je emotivno osakaćen čovjek. Međutim, prijatelj nestale Anne Walsh iz Beograda oglasio se i izneo svoje mišljenje o celom slučaju. Otkrio je i ko bi navodno mogao da bude ubica. Anin prijatelj, koji je sa njom vrlo često bio u kontaktu, a i video se sa njom u decembru 2022. godine, kada je Ana bila posljednji put u rodnom Beogradu, uveren je da Ana nije počinila samoubistvo, a smatra i da njen suprug Brian Walsh nije umešan u njen nestanak. Ona nije imala nikakve probleme
ni materijalne, ni psihičke. Živela je normalan život u normalnoj porodici i nije imala nekih porodičnih problema. Uveren sam da je pokupio neki manijak koji je došao umjesto naručenog taksija i odvezao je ko zna gde. Po meni našla se u pogrešno vreme na pogrešnom mestu. Neki ludak je naleteo. Nije imala razloga za samoubistvo. Sa mužem se dobro slagala. Imaju troje male dece. Najmlađe ima tek 2 godine. Kada je bila u decembru u Beogradu, našli smo se na kafi. Pričala mi je da ju je super, da je srećna i zadovoljna, da napokon ima dobar posao i da su se materijalno stabilizovali. Ona je normalno živjela tamo. Ovo se može desiti svakome, navodi Anin prijatelj iz Beograda. Opisao je Anin način života. Opisao je i detalje njihovog poznanstva, kao i posljednjeg susreta u decembru. Vremenom je dolazila kod majke i rodbine u Beograd. Živela je 300 na sat. Kada je ovdje došla u decembru na 3-4 dana, završavala je 300 poslova. Videli smo se samo na pola sata. Od malena je želela da ide u Ameriku. Kada smo bili u 5. razredu osnovne škole, pričala je da će ići u Ameriku. Njena sestra tamo živi godinama. Sestra je prva otišla u Kanadu. Želela je da ima lep život tamo, kaže Anin prijatelj i dodaje da Brian Walsh, Anin suprug, sigurno nije kriv. Prema njegovim rečima, istražitelji nemaju trenutno druge dokaze, pa su se uhvatili za njega. Anin drug je otkrio zašto je Ana zvala svoju majku, Milanku Ljubičić, 30. decembra. Ana je svoju majku zamolila da dođe kod njih u Sjedinjene Američke Države 31. decembra da bi čuvala decu, ali Milanka nije mogla jer je bila bolesna, prema rečima Aninog druga iz Beograda. Brajanov najveći strah bio je da će ga žena ostaviti i da mu slomi srce. Oni su često bili razdvojeni zbog njenog posla i ona je dosta vremena provodila u Vašingtonu u stanu, a u posljednje vreme on je postao sumnjičav da mu žena ima nekoga, kazao je jedan od porodičnih prijatelja Volšovih pred policijom. Dok policija traga za Anom, inače majkom 3 dečaka uzrasta 2, 4 i 6 godina, te regionalnim direktorom u uspješnoj firmi za prodaju luksuznih nekretnina sa sedištem u Vašingtonu, sve oči su uprte u slučaj i ono što će reći Brian u policiji. Također, jedan od Aninih prijatelja iz Beograda izjavio je da sumnja da je muž Anu ubio iz koristoljublja jer je bila uspešnija i sposobnija od njega. Ana je imala privatno osiguranje što njenom mužu itekako treba, budući da će uskoro morati da plati za prevaru zbog koje nosi nanogicu. On je prodao 2 lažne slike Andy'a Warhola za 80.000 evra i u problemu je od kada je otkriven. Sa Aninim novcem će sebe da izvadi iz problema i da se obogati. Biće milioner ako ga ne uhvate, rekao je Anin prijatelj, slomljen od tuge zbog njenog nestanka.